A jutro će nam muzikom uljepšati bend Akademija koji je sa nama sve do 10 sati. A premijerno ćemo čuti njihovu novu kompoziciju Vilina voda, o kojoj razgovaramo sa članom benda. Sa nama je Božidar Gagović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Bolje vas našli. Evo ovako na početku da pozdravimo i ostale članove benda. Da, svakako. Tu su sa mnom jutro su legendarni šef koji je napravio Akademiju Mitar Škuletić, kao i koleginica Marija Brajović. Oni nas posmatraju iza kamera. Posmatraju nas iza. Čućemo ih mi uskoro. A imali smo peh da zbog svih ovih pandemijskih situacija nismo mogli doći onako u full sastavu i onaj, ali bit će prilike. I drago mi je da poslije tačno godinu dana smo ponovo u ovome studiju kod vas Mislim da smo prošle godine u decembru snimali novogodišnju dnevnu sobu i to je bilo to i baš mi je zadovoljstvo jutro. Tako je, i nama je drago, pogotovo što ćemo i premijerno čuti Vilinu vodu. Dakle, bar, grad, istorije, legendi, priča, prirodnih ljepota. Što uopšte simbolizuje naziv nove kompozicije? Pa, to je kompozicija 12. na albumu koji smo izdali 20. augusta ove godine, koji se zove Brzi razvoj koči i ona je posvećena tekućim vodama bara. Kad smo bili na promociji, ja sam napomenuo da imam obavezu zbog sufinansiranja i ugovora sa Ministarstvom kulture i muzičkim centrom da ekranizujemo jednu ili dvije kompozicije s albuma. Eto, izbor je pao na nju i imali smo čast i zadovoljstvo i sreću na neki način da su sa nama tu noć bili gradonačelnik bara gospodin Dušan Radičević i predsjednik turističke organizacije Emil Kukalj, koji su nakon promocije izrazili želju da učestvuju i da pomognu i sa logistikom i sa financijama koliko se može u ovim uslovima da se taj spot realizuje na pravi način, da bi mi mogli poslije da promovišemo naravno ljepote na prvo mjesto bara, onda Crna Gora, a i da ekranizujemo našu kompoziciju koja objektivno zaslužuje da bude ekranizovana. Tako i pomažete nam jer upravo otkrivamo nešto što ne znamo, a zaista ima mjesta i prirodnih ljepota koja još nismo otkrili kod nas. Spot krase predivni kadrovi koje ćemo uskoro vidjeti. Možda i da prokomentarišemo je li novi album ispunio vaše očekivanja? Pa da vam kažem, mi ga nismo zvanično promovisali na pravi način, osim nekoliko velikih, onako dugačkih, hoću reći, radijskih intervjua. Ovo je prvi put da smo tu kod vas i bit će ova kompozicija, inače je premijera ovo. Nisam ni ja gledao spot na jedan pravi način. Gledao sam nemontiran materijal i na kraju programa kad dođe izvešćemo još jednu kompoziciju s albuma i to je to. Čekamo neka stresnija i ljepša vremena da počnemo da ga izvodimo i uživo i tako da objasnimo ljudima što smo snimili. Inače je to kao i prvi album retrospektiva, s tim što sad nije, ne znam, više od decenije, nego retrospektiva 2016-2021. Znači u 5 godina što smo snimili, to je tih 15 singlova i to je album koji je, što se mene lično tiče, kruna moje karijere i ono što sam htio da Akademija bude, to smo i uspjeli da napravimo. Slušat ćemo to i u budućnosti i slušamo vas i danas sve do 10, a predlažem da premijerno i čujemo i vidimo Vilinu vodu benda Akademija.